Da, i dokaz je da ipak ne misle svi isto, evo ovo što se desilo juče i što se generalno dešava u odnosima između Mađarske i Republike Srpske. Međutim, konačno su se oglasili iz delegacije Evropske unije, nakon što su iz Republike Srpske prije gotovo nedjelju dana partnerima u federaciji ponudili da u paketu ispune svih 14 prioriteta koje je zvanični Brisel ispostavio vlastima u BiH, uključujući i reformu Ustavnog suda i rješavanje pitanja stranih sudija. Takozvanim vatrenim zagovornicima evropskog puta, uglavnom bošnjačkim vladajućim partijama u Sarajevu, čini se to kamen u cipeli, jer je upravo jedan od evropskih prioriteta reforma Ustavnog suda BiH. Zbog toga smo jutros u studio pozvali Zlatana Klokića, ministra za evropske integracije i međunarodnu saradnju. I dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da, evo, kada sada govorimo o svemu ovome što se dešava, o problemima koje trenutno imamo na relaciji Republika Srpska, takozvani visoki predstavnik, Ustavni sud i tako dalje, podrška međunarodne zajednice, ajde da to tako kolokvijalno kažem, onome što je uradio Kristijan Šmit, što radi Ustavni sud. I evo kada imamo ovo što nam dolazi iz Mađarske, jedne vrlo značajne zemlje Evropske unije koja ipak podržava i spremna je da čuje i drugu stranu što ostali nisu, onda vidimo da i u samoj Evropskoj uniji stvari nisu baš sve iste. Evropska unija nas je zapravo nedavno nagradila, da tako kažem, stavljanje u rang kandidata, do duše ne našom pretirano zaslugom, već više zbog dešavanja s Ukrajinom i Moldavijom, a mi smo i dalje kao država BiH po tom pitanju nastavili isto, da ne radimo praktično ništa. Odnosno, možda čak i komplikujemo situaciju. Pa, tačno tako. Znači, ako ćemo gledati razlog zašto smo dobili taj kandidatski status, on je uzrokovan geopolitičkom situacijom u Evropi. A kada govorimo o tom evropskom putu, nažalost, partneri u federaciji, prije svega mislim na političke subjekte u Sarajevu, smatraju da taj proces treba neko treći nama da odredi i da kaže kako mi treba da se ponašamo. Posao je naš. Znači, taj evropski put tiče se nas i mi treba da preuzmemo odgovornost. I ono što sam i mnogo puta isticao jeste da smo mi akteri koji odlučuju o svojoj sudbini. Republika Srpska ostaje opredeljena na evropskom putu uz puno uvažavanje ustavnih nadležnosti Republike Srpske, uvažavajući strukturu Bosne i Hercegovine ovakva kakva jeste. Ali ovaj evropski put, nažalost, partneri u federaciji smatraju kao uspostavljanje nekih novih struktura u BiH, uspostavljanje određenih agencija, uspostavljanje određenih ministarstava, kako bi to tobože bilo lakše i na tom evropskom putu. Mislim da bi to samo i dodatno zakomplikovalo i usložilo odnose i to je nešto na što Republika Srpska apsolutno ne prihvata. Da, međutim, Republika Srpska predložila je prošle nedjelje možda jedan konkretan način upravo da se otkoči taj dugo rastegnuti i zapravo zakočeni put približavanja Evropskoj uniji. Čini mi se da mnogi u BiH, pogotovo tamo na drugoj strani, misle da je put u Evropsku uniju samo prihvatanje svega onoga što Evropska unija ima kao tekovine, bez da se o tome razgovara, bez da se možda unesu i neke nove stvari. A znamo da je svaka zemlja koja je pristupala Evropskoj uniji zapravo unosila i neke svoje zahtjeve, neke svoje specifičnosti i da je to Evropska unija prihvatala u konačnom... Apsolutno tako. Znači, ako govorimo o ispunjavanju ovih 14 ključnih prioriteta, Republika Srpska je prošle sedmice izašla sa konkretnim prijedlozima prema partnerima iz federacije. Nažalost, oni su to glatko odbili. Smatramo da je to način na koji treba da otvorimo ovih 14 ključnih prioriteta i da mi ovdje u BiH razgovaramo o ovoj temi, a ne da neko sa strane u nama govori šta i kako treba. Juče je ministar Sjarto imao jednu sjajnu izjavu gdje je rekao da ovdje da ljudi iz predstavnici međunarodne zajednice, odnosno međunarodni faktori koji su i ovdje u BiH, a i na zapadu,
razgovaraju o Republici Srpskoj, a ne razgovaraju, a trebali bi da razgovaraju sa Republikom Srpskom. Mm. I upravo tu jeste ključ, znači što ljudi koji su na pozicijima, koji nažalost evo hoće da odlučuju na jedan nakaradan način, nedemokratski, antidejtonski, antidemokratski, pokušavaju da razgovaraju o Republici Srpskoj kao problemu, a ne razgovaraju sa Republikom Srpskom. Tako da mislim da je u konačnici potrebno da razgovaramo mi ovde i da mi donosimo odluke koje se tiču evropskog puta. Da, čini li vam se nekad da ono što dolazi iz Republike Srpske kao da se odbija od zid, kao da niko tamo nema uši i ne sluša šta se govori? A priori se maltene sve odbija i samo se osuđuje ono što dođe kao reakcija na neke odluke, evo, i Kristina Šmita i prethodno Ustavnog suda. Pa upravo ono što sam i rekao, znači predstavnici političkih subjekata u Sarajevu očekuju podršku predstavnika Zapada kako bi neke svoje politike, a to je unitarna BiH, ostvarili na taj način. Republika Srpska, rekao sam, je proaktivna u ovom smislu, daje i nudi određena rešenja koja očito partneri iz federacije ne žele ni da pogledaju, a kamoli da raspravljaju o tome. I mislim da je to suštinski problem. Što jednostavno kao da imate roditelja i dvoje male djece i jedno dijete se uvijek žali roditelju. Upravo tako je i ponašanje tih političkih partija koje dolaze iz Sarajeva. Da, evo, vi ste nekako češće u kontaktima sa ljudima u Evropi, iz Evrope i onih koji čine, da tako kažem, evropski establishment, ali i sa običnim ljudima. Nedavno ste se vratili, ali o tome ćemo nešto kasnije iz Stuttgarta. Jedan od 14 prioriteta koje BiH mora ispuniti na putu Evropske unije je pitanje Ustavnog suda. Samim postavljanjem ovog pitanja kao jednog od tih 14, Evropa je već poodavno dala signal BiH da tu nešto ne valja, da tu nešto ne štima, da takav Ustavni sud nije ono što je u saglasnosti sa tekovinama Evropske unije, kako to kažu, u tom smislu. Svaka zemlja koja je članica Evropske unije je potpuno suverena zemlja. BiH ovakva, sa ovakvim ustavnim sudom, gdje imamo tri međunarodne sudije, ne može biti suverena. I to je jasno i naglašeno u 14 ključnih prioriteta, da je neophodna reforma Ustavnog suda i pitanje imenovanja međunarodnih sudija, odnosno njihovo uopšte postojanje u okviru Ustavnog suda. I sami zaključci i postupci Narodne skupštine govore u prilogu ovog rješavanja pitanja Ustavnog suda. Onda sa druge strane dobijamo signal od strane delegacije Evropske unije da, kako je neophodna reforma Ustavnog suda, ali kako je to potrebno rješavati u okviru domaćih političkih faktora u parlamentu BiH. Upravo to i jeste zaključak Narodne skupštine, da upravo u tom pravcu se i ide. Ali mi ne želimo da rješavamo samo ovaj jedan od 14 ključnih prioriteta, nego želimo sve u paketu da dogovorimo, jer ako iskreno i istinski želimo imati opredjeljenje ka evropskom putu i partnere naše u federaciji, onda bi trebali da oni izađu sa određenim prijedlogom kako bilo kojih od ovih 14 ključnih prioriteta da rješavamo. Ono što i u razgovorima sa ljudima koji dolaze iz Evrope i oni naglašavaju da ovakva struktura BiH nije prepreka za članstvo u Evropsku uniju. Dakle, znači, struktura napravljena na Dejtonskom mirovnom sporazumu saglasni. Znači, i ono što je neophodno jeste puno uvažavanje mehanizma koordinacije koji je usaglašen ovdje u Bosni i Hercegovini, jer on omogućava da BiH razgovara jednim glasom sa Briselom.
Jasno. I iz delegacije poručuju da je reforma Ustavnog suda BiH stvar dogovora političkih partija i tako dalje. Međutim, svjesni smo koliko to teško ide, koliko jednima odgovara da neko drugi sve napravi, koliko jednima odgovara da sami uzmemo svoje stvar u svoje ruke i možda trećima koji ipak čekaju signal da sve to uradi, sve to uradi se također iz Evrope, jer ne bi da neke stvari eventualno poremete u odnosima sa Briselom. Do kada mi zapravo moramo, pominje se neka jesen, pominje se neki, čini mi se, septembar ili oktobar, kada bi mi trebali toj Evropskoj uniji da pokažemo barem dobru volju, barem da pokažemo da smo na nečemu počeli da radimo, a ne da idemo unazad kao što očekujemo. Pa evo, ja bih rekao da smo mi sa strane Republike Srpske prošle sedmice pokazali dobru volju kada smo predložili rješavanje ovih 14 ključnih prioriteta. Ali evo da samo još jedan komentar dam na temu Ustavnog suda, da kada je god došlo do političke krize koja je uzrokovana Ustavnim sudom, odluke Ustavnog suda su bile donesene 5-4. Tri sudije međunarodne sudije plus dve sudije iz reda bošnjačkog naroda donijeli su odluke koje su uzrok ozbiljnih političkih kriza u Bosni i Hercegovini. I taj odnos nikada nije bio pravedan. Pa naravno. Znači, ono jer tu nikada i nije mogla biti drugačija odluka od... Upravo tako. Znači, jednostavno rekao bih da su to odluke koje upravo idu u korist, rekao bih, u tom momentu tako gledaju bošnjačke političke partije, dok dugoročno gledano to nanosi štetu svima. Da, i evo sada oglasili su se iz evropske delegacije koji kažu osuđuju oštro blokadu imenovanja sudija Ustavnog suda iz Republike Srpske, što ne ide u prilog reforme Ustavnog suda niti evropskog puta BiH. Vrlo oprečno. U jednom trenutku tražite reformu suda. U drugom trenutku propuštate tek tako tu priču da se odluke mogu donositi i bez srpskih sudija. Znamo da u ovoj zemlji ništa ne može proći tek tako ukoliko nisu sve tri strane saglasne, da bilo kakvo preglasavanje zapravo dovodi do velikih problema. Pa da, upravo to sam i rekao. Znači, svako preglasavanje dovodi do ozbiljnih političkih problema koje smo imali u prošlosti, koji nažalost imamo i danas. Ono što je neophodno jeste politički dijalog svih političkih aktera i iz Federacije i iz Republike Srpske, kako bi jednostavno se usaglasili i našli minimum nekakvog političkog konsenzusa kako da ova država krene naprijed, kako da i Republika Srpska i Federacija krenu naprijed zajedno na tom evropskom putu. Jer jasno je Dejtonski mirovni sporazum i jasno je Ustav i BiH i Republike Srpske definisao šta su to nadležnosti, šta je to potrebno da bilo koji nivo vlasti uradi, a sve je to, rekao bih, i usaglašeno i u mehanizmu koordinacije šta je kako koji nivo vlasti treba da ispunjava obaveze na tom evropskom putu. Da, i evo kada već pričamo o Evropi, o Evropskoj uniji, o tekovinama, onome što svaka zemlja kao, ajde da kažem, posebna, unosi u tu Evropsku uniju i samo postavljanje institucije visokog predstavnika sad, bez obzira da li je on ilegalan ili legalan u funkcionisanju, bilo koje evropske zemlje je zapravo nepojmljivo. Da vi imate nekakvog vice kralja ili kako se to već zvalo nekad u kolonijalno vrijeme, ko u ime nekoga drugog upravlja monarhija nekom teritorijom. Potpuno nepojmljivo u 21. vijeku. Pa ja mislim da je to jedina zemlja kakva je BiH trenutno, imamo takav sistem. Čovjek koji se predstavlja kao visoki predstavnik, Christian Schmidt, je nelegalan i to je jasno svima, jer ne postoji nigdje, ni u Dejtonskom mirovnom sporazumu, ni u međunarodnom pravu, način na koji on došao u Bosnu i Hercegovinu ne poznaje način imenovanja visokog predstavnika.
Kada on dobije podršku u okviru Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, onda možemo razgovarati o njemu kao visokom predstavniku, a onda automatski sve odluke koje on do sada donosio dovode se u pitanje. Ali ja zaista ne... Ali da je legalan, čemu? Zar smo toliko nesposobni da svoju zemlju napravimo onakvom kakva je po mjeri građana i da izabrani predstavnici nju vode, odlučuju o svemu i tako dalje? Čemu će nam uopšte upravo te njegove odluke su za mene najviši nivo antidemokratskog djelovanja bilo gdje u svijetu. I ne možemo govoriti o Bosni i Hercegovini kao suverenoj državi, kao demokratskoj državi u kojoj neko dođe sa strane i nameće određene odluke. Kao da mi sami ovdje ne znamo šta je to najbolje za nas, nego nam je potrebno neko peti, deseti da dođe i kaže evo, vi ne znate, ja sam taj koji zna i tako će da bude. Da, neizabran od bilo koga, naročito ne od građana, nameće, mijenja zakone, pa i političare, propise, iskrivljuje demokratiju u suštini te riječi, a na demokratiji, znamo, počiva sve u Evropskoj uniji kojoj težimo. Upravo tako. Znači, ono što treba da bude oličenje demokratije, oličenje jedne države kako treba da funkcioniše u BiH je trenutno, rekao bih, suprotno. Upravo zbog djelovanja takozvanog visokog predstavnika, ali također i djelovanja bivših visokih predstavnika, jer su oni ti koji su prije svega srušili međunarodno pravo kada je u pitanju funkcionisanje u Bosni i Hercegovini. I međunarodno pravo upravo služi da, uslovno rečeno, manje države imaju nekakav suverenitet i pravo na globalnom nivou, ali oni to međunarodno pravo su pogazili u Bosni i Hercegovini i napravili od Bosni i Hercegovini situaciju u kakvoj sada jesmo. Pa i dobru praksu. Evo, prije dva dana, odobrena su sredstva Evropske unije, 303 miliona za BiH, za 4 značajna infrastrukturna projekta u okviru novog finansijskog paketa ukupne vrijednosti 2,1 milijardu evra, koji je objavila Evropska komisija za podršku investicionim projektima na Balkanu. Nijedan od ova 4 projekta nije na teritoriji Republike Srpske. Postoji tu objašnjenje, to sam malo čas pitao i ministra Egića, da nismo imali dovoljno dobre projekte i tako dalje. Međutim, opet je pomalo čudno i nije takva praksa i tako dalje, da baš ništa nije bilo ni polovično za finansiranje i za zainteresovanost uopšte Evropske unije. Evo, ja ću govoriti o dvije aplikacije koje su došle iz Republike Srpske. Prije toga je, prvo je projekat vodovodi kanalizacija jedinica lokalne samouprave u Republici Srpskoj faza 2, koje je obuhvatalo, čini mi se, 9 jedinica lokalne samouprave, gdje je okarakterisan kao aplikacija zadovoljavajućeg karaktera, ali nije su obuhvaćeni jedinice lokalne samouprave iz drugog entiteta i kao takve ne mogu se uzeti u razmatranje. Drugi projekat je koji se tiče željeznica Republike Srpske, gdje je rečeno također da je zadovoljavajuće karaktere, ali nije uzeto u obzir zajedničko djelovanje sa željeznicama Federacije BiH putem javne korporacije Željeznice BiH kako bi se moglo uzeti u obzir. A da li su ova 4 projekta u Federaciji imala veze sa Republikom Srpskom? Naravno da nisu. Naravno da nisu. I rekao bi da, evo, i juče ono što je meni poznato, da već sada postoji i djelovanje određenih ljudi iz delegacije Evropske unije koji smatraju kao da se ništa novo nije desilo, nego trebamo nastaviti ratifikovati neke nove financijske okvire, financijsku podršku od strane Evropske unije, i molba ide prema Republici Srpskoj da se ti sporazumi ratifikuju kako bi BiH dobila pomoć od strane Evropske unije.
Da, disciplinovanje ili tiho sankcionisanje Republike Srpske? Rekao bi da je to tiho sankcionisanje i da jednostavno ono što dolazi iz Republike Srpske se okarakteriše kao nešto što ne valja, zato što ste vi loši momci i ne slušate, i tako da, nažalost, neka praksa koja je postojala u prethodnom periodu postaje sve očitija danas. Da, kako biste vi uopšte ocijenili trenutnu međunarodnu poziciju Republike Srpske? Evo, ovu koja nam je najbitnija, ovu evropsku, jer evropljani smo, prosto smo tu gdje jesmo. Vrlo često političari iz Sarajeva kažu i tvrde da na tom međunarodnom planu Republika Srpska i ne stoji baš dobro. Međutim, širok je međunarodni plan, ako ćemo pričati to, o istoku. Republika Srpska ima svoje prijatelje na istoku, poput velikih zemalja kao što je Ruska Federacija i kao što je Kina, koje su stalne članice Savjeta bezbjednosti. Tu je i Turska, tu je i zemlja koja je članica Evropske unije, Mađarska, koja daje otvorenu podršku Republici Srpskoj. Mi želimo da se razgovara sa Republikom Srpskom. Mi želimo da se uvaže stavovi Republike Srpske. Mi želimo da se poštuje Dejtonski mirovni sporazum. Mi želimo da se poštuje Ustav BiH, Ustav Republike Srpske i da se poštuje međunarodno pravo. Ako je to nešto što je loše, evo, neka izađu i predstavnici Zapada i predstavnici zemalja koji kritikuju stalno Republiku Srpsku i da kažu ko u vašem slučaju to ne možemo primjenjivati, vi ste nekakav specijalan slučaj i za vas to ne važi. Da, vi ste izuzetak. Nedavno ste se vratili iz Stuttgarta, konferencija o mogućnostima za poslovanje i ulaganje u Republiku Srpsku. Evo sada u ovim konkretnim kontaktima sa tim ljudima tamo, šta oni kažu, šta oni misle? Pa evo, bila je tu prilika da razgovaramo sa nekoliko i njemačkih kompanija. Jedna od tih njemačkih kompanija danas posluje u okviru grada Gradiške, u okviru poslovne zone Nova Topola, gdje su pokrenuli svoj proizvodni pogon. Oni su zadovoljni sa poslovnim ambijentom ovdje u Republici Srpskoj. Naravno, postalo tu i određeni sugestija šta je potrebno unaprijediti kako bi to poslovanje bilo još bolje. Ambijent, ako govorimo o poslovnom ambijentu u Republici Srpskoj, on je zaista pozitivan i veoma konkurentan u regionu, govoreći o poreskim politikama Republike Srpske, govoreći o cijeni električne energije, govoreći o odnosu kvaliteta radne snage i cijena radne snage. I upravo u razgovorima sa tom njemačkom kompanijom pitao sam i koliko su zadovoljni sa kvalitetom radne snage. Oni su rekli da to nisu očekivali i da su veoma zadovoljni sa našim radnicima i njihovim odnosom prema poslu. Da, pa nemaju džaba u njemačkom zakonu, evo sad onaj obnovljeni i ponovo prošireni zakon o radnicima sa Balkana, očito nas cijene kroz to. Berlinski proces, otvoreni Balkan, sjajne su dvije stvari koje nas mogu bržim putem, da tako kažem, uvesti u Evropsku uniju. To su inicijative koje pokazuju da smo vi već spremni za zajednička rješavanja mnogih problema i tako dalje. Otvoreni Balkan već pokazuje u onim zemljama koje su ga prihvatile jako dobre rezultate. Berlinski proces također, međutim, evo, i to je u BiH onako različit pogled na to koliko god mi iz Republike Srpske htjeli u ta oba procesa, naročito u Otvoreni Balkan iz Federacije, i dalje postoji onako poprilično negativan jeste stav prema tome. Ne svih poslovna zajednica je za to, međutim politika nije. Upravo tako. Znači, ova dva procesa, pogotovo Otvoreni Balkan, treba da stave na prvo mjesto prije svega ekonomiju, prije svega tu poslovnu saradnju. I, nažalost, politički subjekti u Federaciji BiH ne misli tako i Otvoreni Balkan gledaju kao nešto što je došlo od strane Srbije i odmah se ne prihvata. Moguće je voditi ta dva procesa paralelno, i Berlinski proces i Otvoreni Balkan, jer to sve treba da nam bude prethodnica ovom velikom procesu, a to je evropskom putu o kojem smo govorili, ali
moramo mi prije svega definisati odnose sa našim komšijama koje su i članice ovog procesa, i Berlinskog procesa i Otvorenog Balkana, i mislim da ova oba procesa nude mogućnosti koje mogu donijeti korist i običnim građanima i privredi, a i generalno u konačnici i čitavoj BiH. Kako da ne? I evropski put je ono za što smo svi, Evropa je za što smo svi, ali da nas uvažavaju ono što i jeste, jesu evropski principi, principi ujedinjenja Evrope. Tačno tako. Hvala vam, ministre, mnogo što ste došli u jutarnji program Televizije Republike Srpske. Hvala vama. Da, i,